Gas Inđija grejnu sezonu ocenjuje uspešnom. Naplata duga kod domaćinstva 97%. U Rumi završen projekat prekogranične saradnje Srbije i Hrvatske. Fondacija Pazova za najugroženije pomaže 20 porodica u Tekiji. U sredu u osnovnoj školi Jovan Popović u Inđiji predavanje o narkomaniji. Sutra velika akcija čišćenja Fruške gore. Nova medalja za inđijskog karatistu Miloša Đakovića. U sredu ujutro sveže, tokom dana sunčano i umereno toplo, do 17 stepeni. Ingas Inđija upravo završenu grejnu sezonu ocenjuje uspešnom. Tehnički gubici su svedeni na minimum, nije bilo velikih havarija na gasovodnoj mreži i prilikom distribucije tog energenta nije bilo problema. Korisnici usluga lokalnog distributera prirodnog gasa su redovno izmirivali svoje obaveze. Naplata duga kod domaćinstava je 97%, a zbog duga je sa gasovodne mreže u ovoj grejnoj sezoni isključeno 5,5% korisnika. Sve više građana dolazi u prostorije Ingasa kako bi potpisali takozvane protokole i izbegli privatne sudske izvršitelje. U toku je pojačana naplata potraživanja kako se ne bi dočekao jun kada građani izmiruju obaveze prema drugim javnim preduzećima. Ipak, određeni broj domaćinstava se u toku grejne sezone odlučio za drugi vid grejanja. To se odrazilo i na prihod javnog preduzeća koji je u poređenju sa prethodnim godinama manji za 10-12%. Razlog tome su, prema mišljenju direktora i lokalnog distributera prirodnog gasa Dobrivoja Suđuma, česte korekcije cene tog energenta koje je na predlog javnog preduzeća Srbija Gas formirala Agencija za energetiku. Dodatni problem jeste raskorak faktorne cene kubika dobijene od Agencije za energetiku i cene kubika koje je Ingas fakturisao građanima i ostalim kategorijama potrošača. Takva situacija nam je prouzrokovala gubitak od preko 20 miliona dinara u periodu od avgusta do kraja decembra 2014. objasnio je Suđum. U ovoj grejnoj sezoni lokalni distributer prirodnog gasa ostao je i bez najvećeg potrošača, belgijske kompanije Energozelena, koja je zatvorila svoje postrojenje u Inđiji zbog sistematskih propusta Republike Srbije da sprovede sopstvene propise u oblasti prerade životinskog otpada. Završna konferencija projekta AgriKonto Clean, doprinos poljoprivrede čistom okruženju i zdravoj hrani, održana je u Rumskoj srednjoj poljoprivredno-prehrambenoj školi. Reč je o projektu prekogranične saradnje između Srbije i Hrvatske, čiji je nosilac sa srpske strane srednja poljoprivredno-prehrambena škola Stevan Petrović Brile iz Rume, a sa hrvatske strane poljoprivredni fakultet iz Osijeka. Projekat je trajao 2 godine, a vrednost je procenjena na 430.000 evra, od čega je za srpsku stranu izdvojeno 209.000. Cilj projekta je bio doprinos boljoj zaštiti životne sredine i stvaranje uslova za proizvodnju kvalitetnije hrane i poljoprivrednih proizvoda. Regionalna razvojna agencija Srem je kao projektni partner tokom celokupne procedure pružila logističku podršku. Kao partneri na projektu su se pojavili i Poljoprivredni fakultet iz Novog Sada, Agencija za ruralni razvoj opštine Inđija, Poljoprivredna stručna služba Ruma i Hrvatska agencija za hranu. Sa Vodama Vojvodine Sremska Mitrovica će konkurisati za međunarodna sredstva za izradu projektne dokumentacije i izvođenje radova na uzvišenju odrambenog nasipa kraj Save, odnosno za postavljanje montažno-demontažnih panela u dužini od 2 km na gradskom keju. Taj deo je bio najugroženiji tokom prošlogodišnjih majskih poplava. A Fondacija Pazova za najugroženije nastavlja da pomaže. Ona je danas isporučila nameštaj porodicama u Tekiji kod Negotina. 20 porodica, čija su domaćinstva ugrožena posljednjim poplavama, dobila su ovu pomoć, čija je vrednost oko 1,5 milijuna dinara. Nameštaj su prošle godine dobili i meštani Jamene kraj Šida.
Inđijski Crveni krst je i ove godine učestvovao na pokrajinskoj smotri znanja Šta znaš o zdravlju? Pokrajinska smotra znanja nije uslovno rečeno takmičarskog karaktera, iako jesu neke ekipe pobedile, međutim ekipe se formiraju od učenika iz različitih opština. Naša učenica iz osnovne škole Beška je učestvovala u kategoriji podmlatka i bila u toj pobedničkoj ekipi, ali mi prosto ne računamo da je ona pobednik samim tim što je ovo zaista samo smotra znanja, a ne takmičenje. Dakle, u 7. april je Crveni krst Vojvodine obeležio 15. aprila ovom pokrajinskom smotrom znanja, a mi smo te isti 7. april obeležili 9. aprila našom opštinskom. Kod nas je to zaista bilo takmičenje, znači Šta znaš o zdravlju. Danas je počela isplata roditeljskog i dečijeg dodatka. Isplata dečijeg i roditeljskog dodatka odnosi se na mart 2015. godine. A počela je i isplata studentskih stipendija i kredita za mart i april. Studenti dobijaju ukupno 16.800 dinara. Učenici 8. razreda polagaće probni završni ispit 24. i 25. aprila, a u svakom od tri testa bit će po 20 zadataka. Osmaci će rešavati kombinovani test 24. aprila sa početkom u 12 sati, dok će sutradan 25. od 9 ujutru polagati test iz maternjeg jezika, a potom iz matematike u pola 12. Neće biti dodatnih termina za polaganje male mature, jer se ovi datumi ne poklapaju sa takmičenjima i smotrama učenika osnovnih škola. Zvanični termini polaganja završnog ispita i kalendar upisnih aktivnosti bit će uskoro utvrđeni, a konkurs za upis u srednje škole ministarstvo će objaviti početkom maja. Štrajk dela prosvetnih radnika koji traje od 17. novembra na bilo koji način neće uticati na održavanje završnog ispita. Škola je po zakonu dužna da organizuje pripremu đaka za polaganje završnog ispita tokom drugog polugodišta 8. razreda, a 10 dana pre polaganja ispita najmanje 2 časa dnevno. Osnovna škola Jovan Popović u Inđiji bit će domaćin projekta Živi zdravije, živi pametnije, koji će biti realizovan sutra 22. aprila u svojoj školi, a tema je narkomanija. Projekat Živi zdravije, živi pametnije deo je akcionog plana za borbu protiv narkomanije, koji je odobrio Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. Cilj projekta je razvijanje svesti o zdravijem načinu života i suzbijanju loših uticaja na decu školskog uzrasta. Jedna od aktivnosti u projektu je da se realizuje predavanje sa Inđijskim domom zdravlja učenicima o narkomaniji. Informativno-edukativno predavanje sociologa i psihijatra iz Doma zdravlja planirano je za sredu 22. april u osnovnoj školi Jovan Popović. Za učenike 7. i 8. razreda koji su pozvani na predavanje iz škola Dušan Jerković Inđija, Petar Kočić Inđija, Branko Radičević Maradik, braća Grulović Beška, dr. Đorđe Natošević Novi Slankamen, Slobodan Bajić Paja Novi Karlovci, 22. jul Krčedin, Ruža Đurđević Crna, Čortanovci. U ovaj projekat je uključena i pedagogica škole Jovan Popović. Biblioteka u Inđiji predstavlja knjigu Aleksandra Žikića Mesto u Mećavi, lirska i dramatična priča Milanu Mladenoviću, gitaristi, pevaču i vođi rock benda EKV, potkrepljena autentičnim svedočanstvima i fotografijama. Mesto u Mećavi, istinita je priča o takvom stvaraocu, atmosferi nastanka, pesama, ali i bendu izuzetnih muzičara tragične sudbine. Promocija knjige 23. aprila u biblioteci Inđija od 19 sati. Agencija za bezbednost saobraćaja je upola skratila vreme izdavanja potvrda za uvoz vozila u Srbiju. Sada se umjesto 15 dana čeka do 8, ali će to u buduće skraćenje zavisiti od toga da dokumentacija koju korisnici predaju bude potpuno ispravna. Izmenjeni pravilnik koji predviđa strožu kontrolu prilikom uvoza polovnih vozila počeo je da se primenjuje pre godinu dana. Inače, u Srbiju je prošle godine uvezeno oko 50.000 polovnih automobila.
Fontana na trgu Vojvođanskih brigada u centru Sremske Mitrovice i česma koja se nalazi pored fontane su ponovo u funkciji. Puštanju u rad fontane i česme koje nisu radile tokom zime zbog niskih temperatura i opasnosti od zamrzavanja i pucanja cevi, prethodilo je čišćenje i provjeravanje opreme koja je neophodna za nesmetano funkcionisanje. Velika akcija čišćenja Fruške gore održat će se u sredu 22. aprila povodom obeležavanja Svetskog dana planete Zemlje. Pred prvomajske praznike uobičajeno Nacionalni park Fruška gora biće očišćen. Čistiće se sakupljanjem različitih vrsta otpada, njegovom separacijom i odgovarajućim odlaganjem. Ideja je da se podigne svest građana o značaju pravilnog odlaganja otpada kako ne bi završio u prirodi. U akciju će se uključiti lokalne samouprave sa svojim javnim komunalnim preduzećima i udruženja građana. Prioritetne lokacije za čišćenje su prilazni putevi naseljima, obale Dunava i jezera, parkovi, izletišta, zaštićene zone i druge lokacije. Svim učesnicima akcije biće podeljene zaštitne rukavice i kese za odlaganje smeća. Akcija počinje u 8 časova ispred infocentra na Iriškom vencu i trajaće dok se ne očiste planirani lokaliteti. Miloš Đaković, karatista iz Inđije, je prethodnih nekoliko nedelja imao problema sa povredama, što je možda i glavni razlog nešto slabijeg, ali i dalje sjajnog rezultata na državnom prvenstvu kada je osvojio 3. mesto. Povreda ga ipak ne zaustavlja jer je prethodnog vikenda zabeležio još jedan uspeh. Karatista indijskog železničara Miloš Đaković izborio je još jedan odličan rezultat u mlađe seniorskoj konkurenciji, osvojivši prvo mesto na međunarodnom turniru Zlatni pojas Čačka, na kome je učestvovalo 18 najboljih seniorskih reprezentacija Evrope. On je drugog dana takmičenja u kategoriji borbe do 60 kg u konkurenciji mlađih seniora U21 pobedio predstavnika Rusije u četvrtfinalu 2-0, pa preko slovenačkog reprezentativca istim rezultatom izborio borbu za zlato sa Nikolom Mačevim iz Zrenjanina. I tu je Đaković bio nepogrešiv i izborio zlatnu medalju rezultatom 3-0. Miloš je osvajanjem prvog mesta na Zlatnom pojasu Čačka i osvajanjem 3. mesta na državnom prvenstvu za seniore osigurao nastup na Evropskom regionalnom prvenstvu u kategoriji U21. U senci ovog velikog uspeha ostali su i značajni rezultati ostalih takmičara karate kluba Železničar. Pobednička postolja su izmakla, pre svega zbog velike konkurencije, ali su odlične nastupe imali i juniorka Anja Godić u konkurenciji preko 59 kg i Monika Jurišić do 59 kg. Kod kadeta na Zlatnom pojasu Čačka nastupili su Jovana Dobrica i Marija Bogovac, obe u preko 54 kg, kao i kataš Đurađ Vukobratović. Kvalifikacioni turnir za popunu druge lige Grupa Sever u ženskoj konkurenciji igra se 24., 25. i 26. aprila. Pravo učešće na turniru stekle su ekipe koje su prvaci 4 grupe prve Vojvođanske lige, a to su Mladost Nova Pazova, Odbojka 013 Pančevo, NIS Spartak 2 Subotica i Žabalj Volej iz Žablja. Domaćin turnira još nije određen dok su parovi već izvučeni, a igraće se jednokružnim sistemom. To jest svaka ekipa će odmeriti snage sa preostale 3. U prvom kolu sastaju se Odbojka 013 Mladost i NIS Spartak 2 Žabalj Volej. U drugom Mladost Žabalj Volej i Odbojka 013 NIS Spartak 2, te u trećem NIS Spartak 2 Mladost i Žabalj Volej Odbojka 013. 22., 23. i 24. aprila od ponoći do 4 časa ujutro radovi će se izvoditi u zoni naplatne stanice Bubanj Potok smer Niš Sremska Mitrovica. Za vreme izvođenja radova doći će do potpune obustave saobraćaja u vremenskom periodu od 15 minuta uz prisustvo patrole saobraćajne policije. Podsećamo da je zbog klizišta sužen put, odnosno deonica Petrovaradin-Irig. Vodostaj na Dunavu i Savi je u domenu srednje niskih sa tendencijom manjeg porasta naredna 4 dana. U toku noći očekuje se prolazno na oblačenje sa kratkotrajnom kišom, ali već rano ujutru razvedravanje. U sredu, nakon svežeg, a u kotlinama i dolinama maglovitog jutra i minimalne temperature od 7 stepeni,
Tokom dana pretežno sunčano i umereno toplo. Maksimalna dnevna sutra do 17 stepeni. Vetar će biti slab i umeren severni i severozapadni. Tokom četvrtka suvo sunčano i u većini krajeva toplo, oko 20 stepeni. U petak toplije, maksimalna temperatura ponegde i do 23 stepena, ali se očekuje postepeno povećanje oblačnosti. Posle podne i uveče ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Za vikend promenjivo oblačno i malo svežije, ponegde sa kišom i pljuskovima. Minimalne temperature od 6 do 12 stepeni, najviša dnevna u subotu 22 stepena. Biometeorološke prilike mogu usloviti tegobe kod astmatičara i osoba sa srčanim problemima. Promenjivo raspoloženje i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Savetuje se oprez u saobraćaju. Ingas Inđija grejnu sezonu ocenjuje uspešnom. Naplata duga kod domaćinstva 97%. U Rumi završen projekat prekogranične saradnje Srbije i Hrvatske. Fondacija Pazova za najugroženije pomaže 20 porodica u Tekiji. U sredu u osnovnoj školi Jovan Popović u Inđiji predavanje o narkomaniji. Sutra velika akcija čišćenja Fruške gore. Nova medalja za inđijskog karatistu Miloša Đakovića. U sredu ujutro sveže, tokom dana sunčano i umereno toplo, do 17 stepeni. U utorak 21. aprila na programu Radio Televizije Mega iz Inđije pratili ste centralno informativnu emisiju Srem danas. Televizijska repriza u 9:30 večeras i sutra ujutru u 7:30. A u 4 popodne Srem danas slušajte na našem radio programu. Do gledanja i slušanja!